više puta. Ali, da kažem, idemo na razne nivoe. Idemo na nivo edukacije. Kad se idu kraj. Ove predstave. Pored nakona činjenja raza i balanica, kao i divna simpatična frizura, su izazvala mnogobrojne aplauze i osmehala lica mališana. Iz mladosti. Želja iz vašeg doma i pesma iz našeg studija sigurno do srca vaših dragih. Ukucajte mz, pauza, tekst vaše želje, naziv pesme izvođača, datum i vreme emitovanja i pošaljite na 3391. Cena 80 dinara plus PDV. Regionalni radio Kruševac. 13 sati 20 minuta, frekvencije 932. Govorimo o filmu Uspehu našeg ostvarenja. Na 8. filmskom festivalu Tribeca u Njujorku, filma srpskog reditelja Darka Lungulova, Tamo i ovde, osvojio je nagradu